svog musafira, svog dosta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put i da nas učini od onih koji govore samo hajr i koji u protivnom šute. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas počasti da budemo od onih koji će počastiti svog musafira, odnosno svog komšiju, prema njemu lijepo postupati i od onih koji će počastiti i lijepo se ophoditi prema svom gostu, prema svom musafiru. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti sve naše grijehe, tajne, javne, svjesne, nesvjesne i da nas njegovom milošću sviju zajedno sastavi u džennetu i džennetskim ljepotama u društvu njegovih najodabranijih roba. Nisam stigla na vrijeme da klanjam određeni namaz, pa me je zatekao ezan od drugog namaza, na trećem rekjatu. Brojili mi se taj namaz da sam klanjala na vrijeme. Svakako da ako stignemo prije ezana od sljedećeg namaskog vremena, samo da kažemo da donesemo početni tekbir Allahu Ekber, mi smo stigli taj namaz u kome smo u tom njegovom vaktu. Stigli smo i klanjat ćemo ga, odnosno nećemo ga naklanjavati, ali smo napravili prekršaj. I taj namaz nema vrijednost kao onaj namaz koji bi bio klanjan u potpunosti, svi 4 rekjata u njegovom vremenu koje Allah subhanahu wa ta'ala odredio za to vrijeme. Posebno ako se radi o namazima ili namaskim vremenima koja imaju pokuđeno vrijeme i lijepo vrijeme, kao što je primjer radi kindijsko vrijeme. Jer imamo jedan period prije zalaska sunca koji je pokuđeni vakat kada je pokuđeno mekruh klanjati namaz. Tako da dopuštanje da nam namaz dođe do tog vremena, u startu smo počinili prijestup. Pa nakon toga još da iskoči 3 rekjata ili 2 rekjata ili 1 rekjat iz tog vakta i da ga uhvati onaj sljedeći vakat, to je još jedan drugi prekršaj. Tako da insan treba dobro da vodi računa i da se trudi koliko je u stanju i da moli Allaha, da mu Allah olakša, da klanja sve namaze u njihovim vaktovima, vremenima koje im je Allah subhanahu wa ta'ala predvidio kako bi uzeo potpunu nagradu, a u startu smo odlučili čvrsto da ih hoćemo klanjati. Ako ih već hoćemo klanjati, što da ih okašnjavamo do te mere da gubimo dio nagrade kad možemo da ih klanjamo u njihovom vremenu dozvoljenom ili lepšem vaktu i da uzmemo potpunu nagradu.